Iako maj spada u najnestabilnije mesece u godini, meteorološka hronologija odavno nije zabeležila vremenske turbulencije kao ovog proleća. Ministar poljoprivrede apeluje na proizvođače da se osiguraju. Sredstva za zaštitu bilja uskoro neće moći da se kupuju i koriste bez kontrole. Do 2021. godine poljoprivrednici će proći obuku na osnovu koja će dobijati sertifikat o pravilu i upotrebi tih preparata. Kiše u maju vratile nadu ratarima da bi ove sezone mogli da zabeleže prosečne prinose. Stručnjaci poručuju da se sada može uticati na kvalitet roda i upozoravaju da se zaštita od korova ne obavlja u fazi klasanja. Koje aktuelnosti iz poljoprivrede biramo u ovom izdanju emisije Agrodan na vašoj televiziji, saznaćete ukoliko ostanete sa nama narednih minuta. Dobrodošli u najnoviju emisiju. Da kukuruz oživi i na vašoj njivi. Fitofert Speed. Hej, Berane! Evo mene, je li ima? Ima, komšo, ima. Eko booster, komšo. Pa, sad tim prska pola sela. Što nisi kazao? To vam je, komšo, Viagra za biljke. Isto. Ne znam šta si kazao, ovo, jel mogu uzeti ovu cijelu flašu? Može. Ajde, moću ja. Eko Booster 2, folijalna prehrana za ratarske, povrtarske i voćarske kulture. Potražite u poljoprivrednim apotekama. Ne zaboravite, kukuruz voli Slavol. Primenite 5 litara po hektaru plus Amixol 2 litra po hektaru. Proizvodi Agro Unik. Potražite u poljoprivrednim apotekama i zadrugama. Obezbedite rod u svojim voćnjacima. Kvadris, fungicid širokog spektra delovanja, suzbija plamenjaču, pepelnicu kao i kestenjastu pegavost lastara maline. Switch, favorit u borbi protiv botritisa, sprečava i truljenje plodova u skladištu. Foliarni fungicid pouzdanog i dugog delovanja bez obzira na vremenske uslove. Kvadris i Switch, bez njih je ova proizvodnja nezamisliva. Syngenta. Da soja oživi i na vašoj njivi. Fitovert Speed S. Do srede na području čitave Srbije na snazi bio žuti meteo alarm, naveli su iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda. To znači da je do tada postojala opasnost od elementarnih nepogoda koje su u pojedinim atarima već uzele danak poljoprivrednoj proizvodnji. Iako je prema zvaničnim podacima Ministarstva poljoprivrede ispaljeno 10% cele godišnje potrošnje raketa, grad veličine Lešnika pogađao je pojedine lokalitete zapadne Srbije, a nevreme je nanelo veliku štetu malinjacima i drugom voću. Iako maj spada u najnestabilnije mesece u godini, meteorološka hronologija odavno nije zabeležila ovakve vremenske turbulencije. Posle olujnog nevremena koje je protutnjalo srednjim Banatom, saniraju se štete tamo gde je to moguće. Procene su da je pšenica najviše stradala, čak do 50%, dok ječam, suncokret i kukuruz prema nekim procenama još mogu da se oporave. Najveću štetu od grada i kiše pretrpela su sela oko Ivanjice, Čačka i Lučana. Ministar poljoprivrede apeluje na proizvođače da se osiguraju. Protivgradne rakete nisu dovoljno sredstvo odbrane, već je neophodna kombinacija osiguranja i protivgradne zaštite, naglasio je ministar za televiziju Pink i dodao da bi šteta bila mnogo veća da nije ispaljeno toliko raketa. On je naglasio da se u 5 najugroženijih okruga u Srbiji poljoprivrednim proizvođačima za osiguranje daju subvencije od 70%. Za sada je samo 12% poljoprivrednih površina osigurano i mi ćemo morati da vučemo žestoke rezove, tako da ko želi da dobije subvencije, morat će i da bude osiguran, istakao je Nedimović. Podseća da ovo nije prvi put da nevreme uništi voćnjake i da se to dešava posljednjih 20-30 godina jer klimatske promjene čine svoje. Poljoprivrednici koji su pretrpeli štetu, a koji su osigurani, treba da se jave osiguravajućim kućama koje će im isplatiti osiguranu sumu. Sredstva za zaštitu bilja uskoro neće moći da se kupuju i koriste bez kontrole. Do 2021. poljoprivrednici će proći obuku, posle koje će dobiti sertifikat o pravilnoj upotrebi tih preparata.
Bez sredstava za zaštitu bilja, poljoprivredna proizvodnja je nezamisliva. Karenca, količina preparata i vreme njegove primjene najvažniji su parametri na koje se mora paziti. Vodimo računa koliko je moguće. Karence su mnogo velike, nezgodno je. Mora da se koristi dosta preparata da bi mogla da opstane jagoda i šljiva. I sve, kaže za RTS poljoprivrednik iz okoline Šapca. Ponuda sredstava za zaštitu bilja je velika, nedoumica kod izbora i pravilne upotrebe je mnogo. Ima dosta zabluda, ljudi dolaze sa pogrešnim informacijama, čuli su sa strane ili od nekoga, što se na kraju ispostavi kao netačno, kaže Dragana Petrović iz kompanije Agrar Petrović. Nepravilna upotreba preparata može izazvati neželjene posljedice po okolinu. Zbog toga je u planu edukacija, posle koje će poljoprivrednik dobiti sertifikat o pravilnoj primjeni sredstava za zaštitu bilja. Sertifikat će biti jedan vrednosni papir koji će se izrađivati u kovnici novca. Ministar će ga lično odobravati. Proizvođači će biti upućeni na tim edukacijama kako da postupaju sa sredstvima za zaštitu bilja, da ne bi došlo do ugrožavanja životne sredine, vodotokova, samih ljudi, objašnjava za Radio Televiziju Srbija Slavica Maksimović iz Poljoprivredne stručne savjetodavne službe. U kontroli koju su stručnjaci i savjetodavne stručne službe Šabac prošle godine sproveli uz podršku Ministarstva poljoprivrede u uzorkovanim proizvodima sa polja i iz piljarnica i prodavnica, pesticidi nisu pronađeni. Kiše u maju vratile su nadu ratarima da bi ove sezone mogli da zabeleže prosečne prinose s obzirom na to da je u prvim mesecima godine situacija bila znatno nepovoljna. Loše vremenske prilike pratile su pšenicu u ključnim fazama razvoja, pa ni najbolja agrotehnika nije mogla da umanji probleme izazvane nedostatkom vlage u zemljištu. Stručnjaci zato preporučuju da proizvođači sada mogu da utiču na kvalitet prinosa i upozoravaju da se zaštita od korova ne obavlja u fazi klasanja. Ekstremne vremenske prilike od početka godine, sušni uslovi u februaru, martu i aprilu, zatim pojava prolećnih mrazeva, obilne padavine, neobičajno niske temperature u maju, nepovoljno su se odrazili na biljnu proizvodnju. Prema rečima stručnjaka na terenu Niškog okruga, situacija je veoma šarenolika. Opšta situacija je da pšenice nisu zadovoljavajućeg sklopa, da je, zahvaljujući velikoj suši u aprilu, bilo pitanje uopšte da li će dati prinose očekivane, ali s obzirom da su naišle ovi periodi sa kišom, sigurno da se situacija na terenu malo popravila. Nije bilo nicenje u željenom vremenskom periodu, posle toga suša, sve se odrazilo da prinosi ne budu onako kako smo očekivali, ali opet kažem, ove padavine bi trebale da doprinesu poboljšanju stanja na terenu. U prilično nepovoljnim uslovima obavljena je i prolećna setva. Pojedini ratari čekali su kišu kako bi zasejali kukuruz, dok su drugi setvu obavili u optimalnom roku i zrno posejali u suvu zemlju. Zato je sada situacija različita od njive do njive. Usevi koji su iskoristili vlagu već su, kažem, u fenofazi petog lista i treba obaviti zaštitu protiv korova kod ovih useva, ali na terenu imamo sliku da imamo dosta proređenih useva. Jedan od razloga je da je bilo dosta suše u tom periodu setve, pa sva semena nisu ušla na ujednačenu dubinu i došlo je do propadanja semena, ali mnogo češći razlog na terenu je pojava žičnjaka koji su u velikoj meri desetkovali useve, pa mnogi proizvođači moraju i da presejavaju. Iako su mnogi proizvođači sve agrotehničke mere odradili u skladu sa preporukama stručnjaka, to ipak neće značajnije uticati na prinos, pošto su loši vremenski uslovi pšenicu pratili u bitnim fenofazama razvoja kada je ona gradila prinos. U uslovima suše, prihrana azotnim đubrivima nije mogla da da adekvatan rezultat. Stručnjaci preporučuju da se sada obavi zaštita useva. Preporuka je da se u fazi klasanja odradi zaštita od eventualno pojave bolesti fuzarijuma i eventualno nekim folijarnim prihranama, različitim folijarnim đubrivima poboljša još malo kvalitet prinosa. Na prinos se ne može toliko uticati, već je, kažem, pšenica u fenofazi klasanja i na kvalitet se međutim može uticati. Struka skreće pažnju da je puno proizvođača na jugu Srbije kasnilo sa zaštitom od korova. Mnogi sada pristupaju u borbi sa korovskim biljkama, koje su znatno napredovale pod uticajem posljednjih padavina, ali to je nepreporučljivo, upozoravaju stručnjaci, jer u fazi klasanja primjena herbicida može nepovoljno uticati na prinos. U drugom delu današnjeg izdanja emisije saznaćete.
Iznos opredeljen za podsticaje mladih koji žive u selima u okolini Niša, značajno uvećen u odnosu na plan prilikom kreiranja budžeta. Umesto 1,5 milion dinara opredeljeno skoro 6 miliona. U državama novim članicama Evropske unije vrlo je izražen proces iseljavanja mladih, posebno iz ruralnih sredina. Slovenija primer kako se državnim merama taj proces usporava. Gajanje pojedinih vrsta cveća, osim podizanja plastenika, ne iziskuje prevelika ulaganja, a može da donese solidne prihode. U poslednje vreme kale su sve popularnije. Ova vrsta cveća je jednostavnija za gajanje od nekih drugih. Nije podložna štetočinama, a nije potrebno mnogo vremena provoditi u plasteniku. Porodica Gligić iz Zablaća kod Čačka proizvodi kale u plasteniku od oko 100 kvadrata. Zasađene su bele i ljubičaste kale, 800 biljaka, a nedavno su dodali još 1150 novog zasada. Sve što proizvedu otkupe lokalne cvećare, tako da nema problema sa plasmanom. Jedan plastenik je ovaj od jednog ara, to odnosno 100 kvadrata, i drugi sad koji podižemo je isto od 100 kvadrata, to je jedan ar. Za sad je to neka proizvodnja koja se isplati i nema problema za plasman biljaka, znači sve se proda i čak nemamo dovoljno, jer ipak je to mala količina koju mi trenutno imamo. Zarada od prodaje kale je solidna, kažu Gligić. Cena zavisi od količine i kvaliteta cvetova i varira u odnosu na doba godine. Najskuplje su tokom zime. Sada je cena slabija biljke, jer negde oko 50 dinara je cvet, do 70 zavisi koliko je krupan, ali najbolja cena mu je tamo u decembru, januaru, kada ide do 150 dinara po cvetu. Gligići do sada nisu koristili podsticaje iz lokalnog ili državnog budžeta. Planiraju da za novi plastenik i grejanje konkurišu za povraćaj sredstava kroz program grada Čačka. Proizvodnja kala ne iziskuje prevelika ulaganja, a investicija se veoma brzo isplati. Računice kažu da je za plastenik sa sistemom za navodnjavanje i sadnju oko 1000 cvetova potrebno oko 2.500 evra, a da se uloženo vrati već u prvoj godini. Gligićima je posao sa kalama za sada dodatan izvor prihoda, ali planiraju da i dalje šire proizvodnju. Suma novca koja se izdvaja za mlade koji žive u selima u okolini Niša značajno je uvećena u odnosu na ono što je planirano prilikom kreiranja budžeta, pa je umesto 1,5 miliona dinara sada narasla na skoro 6 miliona. U Sekretarijatu za poljoprivredu kažu da će tako više mladih dobiti finansijsku pomoć, a raspisivanje konkursa očekuje se sledeće nedelje. Čak 4,4 miliona dinara dodato je za podsticaj mladih u ruralnim krajevima. Sekretar Saša Stojiljković kaže da je razlog za to veliko interesovanje. Zainteresovanost mlađih ljudi je daleko veća nego pre, prenose Južne vesti. U dosadašnjem delu godine veliki broj mladih je otvorio svoja poljoprivredna gazdinstva i postoji velika zainteresovanost onih koji bi da se jave prvi put. Najviše ih iz oblasti pčelarstva, ali ima i povrtara, kaže Stojiljković. Da je interesovanje veliko videlo se i prošle godine kada je, kako je rekao sekretar, oko 300 mladih dobilo pomoć. Maksimalna suma koju će jedno gazdinstvo moći da dobije ove godine je 500.000 dinara. Očekuje se da konkurs za raspodelu ovog novca bude raspisan od ponedeljka. Inače, Sekretarijat za poljoprivredu, kako kaže Stojiljković, kroz 7 programa pomaže mladima na selu. Ukupna suma koja je predviđena je 6,1 milion dinara. Iseljavanje mladih u inostranstvo u vanevropskim državama je čest i vrlo nepovoljan proces. Još izraženije mogućnosti postoje kod novih članica Evropske unije jer su vrata širom otvorena. Zato mnoge države preduzimaju čitav niz mera kako bi taj proces ublažile pa i zaustavile. Još pre ulaska u Evropsku uniju Slovenija je gradila svoju budućnost time što je na selima otvarala škole, zdravstvene ustanove, dobre saobraćajnice i stvarala sve druge uslove da život na selu bude čak udobniji nego u gradu. Čest je slučaj da porodice žive na selu, a rade u gradu. Slovenija stvarno po tom pitanju preduzela je brojne mjere, tako na području pripreme zakona koji to, znači, omogućavaju, stimuliraju, kao i brojne mjere, znači, sa fondovima evropskim i nacionalnim kojima potiče mlade da preuzimaju ta seoska gospodarstva, poljoprivredna gospodarstva i da ostaju na selu, te da tamo traže svoj opstanak i isto tako svoju ekonomski korist, od kog naravno mogu da na selu i žive. Čitavu aktivnost pratile su i odgovarajuće ekonomske mere države.
Onda smo počeli sa mjerama sa kojima dajemo mladima financijsku pomoć, nepovratna sredstva, da preuzimaju imanja, znači od starije generacije. I to je u Sloveniji jako dobro korištena mjera na koju se mnogi mladi javljaju. A nakon toga kad preuzmu to gospodarstvo poljoprivredno, znači mi njima dajemo i dodatnu stimulaciju, dodatno bodovanje i kod raznih drugih konkursa, znači natječaja sa kojima onda dobija isto nepovratna sredstva da ulažu u infrastrukturu, u prerađivačke obrate kako bi im naravno olakšali i digli konkurentnost. Vrlo intenzivno se radi na sprovođenju evropske financijske perspektive u periodu od 2014. do 2020. godine. Na polovini smo otprilike, tri godine su prošle od kako objavljujemo te konkurse, mi smo za tu svrhu nekako do sada potrošili oko 60 milijuna eura. U zavisnosti od konkursa učešće Evropske unije je oko 75%. Deo su državne pare, tako da korisnici treba da obezbede preostali vrlo mali deo. Kad preuzimaju to poljoprivredno gospodarstvo od svojih roditelja, za to dobiju 40.000 eura. A onda, kao što sam spomenula, mogu da se konkurišu na razne natječaje na kojima još dodatno uz to onda dobivaju nepovratna sredstva za ulaganje, znači da kupe neku mehanizaciju, da kupe prerađivačke, ulažu prerađivačke obrate, da kupuju zemlju, da kupuju razne tehnologije koje rade veću otpornost na vanjske utjecaje, to su staklenici, onda navodnjavanje, mreža za navodnjavanje i drugo, tako da stvarno njima dajemo puno tih, njima usmeravamo puno mjera sa kojim im nekako olakšavamo. Slovenija je sa Srbijom potpisala sporazum o zajedničkom učešću na konkursima Evropske unije kako bi pomogla našoj državi da lakše uđe u tu veliku zajednicu. Pri tome su korišćene mere koje je Slovenija vrlo uspešno primjenjivala. Zato se smatra da su otvorena vrata za dobru i dugotrajnu saradnju od obostrane koristi. Kako će vreme biti narednih dana u vremenskoj prognozi na samom kraju? Sponzor kompanija Agromarket. Nama veruju. Agromarket. Njima verujem. U četvrtak promenjivo oblačno i svežije sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Duva slab do umeren severozapadni vetar, u Vojvodini i na istoku Srbije povremeno jak. Minimalna temperatura od 8 do 15, najviša dnevna od 16 do 22 stepena. U petak promenjivo oblačno i sveže sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Najviša dnevna temperatura od 15 do 20 stepeni. Biometeorološka situacija je relativno nepovoljna za većinu hroničnih bolesnika. Opre se savjetuje kardiovaskularnim bolesnicima i astmatičarima. Preporučuje se adekvatno odevanje. Kod meteoropata su mogući glavobolja, bolovi u kostima i promenjivo raspoloženje. Gledali ste Agrodan na vašoj televiziji. Srdačan pozdrav i poziv da i u narednim izdanjima budete sa nama.